U našem gradu danas promenjivo oblačno. Jutarnja temperatura iznosila je minus 5, tokom dana minus 2 stepena. Duva slab severoistočni vetar brzine do 4 metra u sekundi. Vazdušni pritisak je povišan u odnosu na normalu i iznosi 1025 milibara. Malo i umereno oblačno vreme biće sutra, ali sa dosta sunčanih intervala tokom dana. Jutarnja temperatura iznosit će minus 8, tokom dana do minus 4 stepena. Duvaće slab severoistočni vetar brzine do 1 metar u sekundi. Vazdušni pritisak i dalje povišen. U Institutu za ratarstvo i povrtarstvo poručuju voćarima da niske temperature u ovom delu zimskog perioda pogoduju voćkama. Sneg je kao dobar izolator od izmrzavanja poželjan i u većim količinama. Različite vrste voća različito i podnose niske temperature, a u izvesnoj meri štete su moguće kod jagodastih vrsta, kupine, maline, kajsije i breskve. Štete možemo očekivati u izvesnoj meri na nekim jagodastim voćnim vrstama, recimo ako su proizvođači kasno posadili jagodu, ako nije bilo snježnog pokrivača, temperature su bile niže od minus 15, može da dođe do izmrzavanja pojedinih sadnica jagode. Štetu možemo očekivati na drugim jagodastim voćnim vrstama gdje imamo jednogodišnje iznake koji su recimo loše zdrveni ili imamo osjetljive sorte kao što je kupina, eventualno malina. Pupoljci, rodni pupoljci mogu da stradaju kod osjetljivih koštača i voćnih vrsta, eventualno kod kajsije breskve. U narednih 5 dana očekuje nas malo i umereno oblačno vreme sa dosta sunčanih intervala. Jutra će biti hladna, praćena mrazom i temperaturama do minus 10 stepeni koliko nas očekuje tokom predstojećeg vikenda. Ni dnevne temperature neće biti u plusu, te nas u naredna 3 dana očekuje minus 4 stepena, dok će minus 3 biti izmereno u ponedeljak i utorak. Očekuje se nepovoljna biometeorološka situacija za hronično obolele osobe i meteoropate. Najviši stepen opreznosti se savjetuje srčanim i cerebrovaskularnim kao i psihičkim bolesnicima. Meteoropatske reakcije su moguće u vidu razdražljivosti, glavobolje i bolova u kostima. Preporučuje se adekvatno odevanje jer će subjektivni osjećaj hladnoće biti dodatno pojačan usled umerenog i jakog vetra.